Posle nekoliko godina na gradskom stadionu Raški ljubitelji futbala imaće priliku da uživaju klasiku Raškog okruga kada je u pitanju futbal, ali nažalost u zonskom stepenu takmičenja. U 20. kolu zone Morava sastaće se Rašanski i Kraljevački Beli, dva kluba sa lepom tradicijom, po drugi put u ovoj sezoni odmeriće snage. Prvi duel jesenas u Kraljevu pripao je Slogi, dok će fudbaleri Bana pokušati da se revanširaju za minimalni poraz i dođu do drugog trijumfa u nastavku prvenstva. U ovaj susret naš tim će ući sa ulogom favorita jer su trenutno četvrti sa 29 bodova, dok su gosti sa 24 boda trenutno osmi. Utakmica između fudbalera Bana i Sloge iz Kraljeva igra se danas na gradskom stadionu i počinje u 16 časova. Ljubitelje fudbala u našoj opštini u subotu očekuje drugi ovosezonski opštinski derbi. U okviru 21. kola Lige Raškog okruga Rudar će u Baljevcu ugostiti Granit iz Jošaničke Banje. Teško je proceniti ko je bliži trijumfu, ali ćemo reći da je Granit bolje otvorio prolećni deo prvenstva, dok Rudar i dalje ima dosta kadrovskih problema. U jesenjem delu Baljevčani su slavili u Jošaničkoj Banji sa 3:2. Nažalost, oba tima su u donjem delu tabele, s tim što Rudar ima 4 boda više. Kada smo kod statistike, da kažemo da će ovo biti šesti prvenstveni meč naša dva kluba. Do sada su bili uspešniji fudbaleri iz Jošaničke Banje, koji su ostvarili 3 pobede nasuprot dve Baljevčana. Opštinski derbi u subotu Baljevcu počinje u 16:30. Fudbaleri Raške ovog vikenda odigraće pretposljednji meč u ovoj sezoni. U 21. kolu druge Fudbal lige grupa Zapad kao gosti sastaće se sa ekipom Kragujevac 2011. Domaćin je posljednji na tabeli, dok će fudbaleri kluba Malo fudbala Raška pokušati da zabeleže još jedan trijumf. Utakmica u Kragujevcu na programu je u subotu i počinje u 16:30.